Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da država Srbija danas završava svu neophodnu papirologiju i preuzima preostali udeo u Air Srbiji od Etihad Airwaysa. Air Srbija je najveća aviokompanija u regionu. Od kompanije koja je bila u bankrotu napravili smo lidera koji sada leti na 4 kontinenta u velikom broju zemalja i postali smo primer na koji način kroz jednu aviokompaniju koja je uspešna možete dalje da doprinesete ekonomskom razvoju vaše zemlje, rekao je Mali novinarima u Ministarstvu financija. Dodao je da će država posvetiti punu pažnju daljem razvoju naše Air Srbije i naveo da sledi nabavka velikih aviona, otvaranje novih destinacija. Ministar informisanja i telekomunikacija Mihajlo Jovanović održao je danas novi sastanak sa zaposlenima u Pošti Srbije koji su u obustavi rada i tom prilikom ih pozvao da se odmah vrate svom redovnom poslu, saopštilo je ministarstvo. Sastanak je održan u prostorijama Poštansko-logističkog centra Novi Sad, a Mihajlović je na njemu istakao da će gubici koji svakim novim danom obustave rada nastaju za to preduzeće imati ogromne posledice po finansijski rezultat poslovanja. Također je ukazao i na indirektne posledice koje će nastati zbog odlaska korisnika i napuštanja ugleda, narušavanja ugleda ovog preduzeća. Danas su u opštini Stara Pazova potpisani i protokoli o saradnji između PIO fonda i 15 lokalnih privrednika koji žele da njihovi proizvodi i usluge budu na listi popusta koje ostvaruju najstariji sugrađani koji posjeduju nedavno promovisanu penzionersku karticu. Potpisivanju su prisustvovali dr. Aleksandar Milošević, zamenik direktora Republičkog fonda PIO, Zoran Berežni, direktor filijale Republičkog fonda PIO Sremska Mitrovica, Nataša Milić Milaš, pomoćnik direktora za službu Stara Pazova, predsednik opštine Đorđe Radinović, kao i pomenuti privrednici. Republički PIO fond do sada je potpisao ugovor sa preko 730 preduzeća iz svih segmenata, od velikih trgovinskih lanaca do zdravstvenih ustanova, hotela i zanatskih radnji. Takođe, do sada se preko 1.036.000 penzionera prijavilo za karticu, a njih preko 500.000 je preuzelo iste. Akcija se nastavlja i u narednom periodu, pa će tako najstariji sugrađani i dalje moći da se prijavljuju za kartice, a privrednici da se pridružuju akciji. Ministarka za brigu o porodici i demografiju, profesorka doktorka Darija Kisić, juče je posetila Staropazovačku opštinu i u društvu predsednika opštine Đorđa Radinovića i njegovih saradnika obišla pijacu u Novoj Pazovi. Ministarka je prošetala kroz narod, upoznavala se sa novopazovčanima i saslušala svačije predloge, sugestije i želje. Takođe je posetila i udruženje penzionera u Obvestu, gde je dočekana u srdačnoj i porodičnoj atmosferi. Predsednik opštine je naglasio da ovo nije prva ministarkina poseta, da se uvek odazove pozivu, istakavši ogromnu podršku koju resorno ministarstvo pruža porodicama, mladim parovima, majkama, a pre svega deci i stopi nataliteta koja raste iz godine u godinu. Kisić i Radinović su se usaglasili da veruju da građani 17. decembra, kada će biti održani izbori, neće imati dilemu za koga da glasaju, jer napredak Srbije u poslednjih desetak godina i više je nego očigledan. Posle višenedeljne pauze zbog preseljenja, sutra svoj rad, ali na novoj adresi, nastavlja biblioteka Petar Petrović Njegoš u Novoj Pazovi. Narodna biblioteka i Novopazovački ogranak su nove, veće prostorije dobili zahvaljujući lokalnoj samoupravi i sada će se na jednom mestu nalaziti dečije i odeljenje za odrasle sa čitaonicom i knjižnim fondom od preko 50.000 naslova. Danas je upriličeno svečano otvaranje novih prostorija biblioteke u Novoj Pazovi na adresi Kralja Petra I. Karađorđevića 92A.
Predstava čija je ovo noga iz Aleksinca, koja je trebalo da sutra otvori pazovačke pozorišne dane, otkazana je zbog bolesti glumca, tako da će ovaj pozorišni festival početi u sredu 15. novembra, kada je na programu pozorište iz Požarevca sa predstavom Normalan alud. U četvrtak nastupaju Staropazovčani sa predstavom Kovači, u petak dolazi gradsko pozorište iz Jagodine sa komadom Ne igraj na Engleze, a u subotu je na programu Velika drama pozorišta iz Trstenika. Sve predstave počinju u 20 časova, a ulaz je slobodan. Organizator je Centar za kulturu Stara Pazova, a generalni pokrovitelj opština Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici prilikom kontrole saobraćaja otkrili su trojicu vozača koji su pod uticajem alkohola učinili prekršaj nasilnička vožnja. Policija je u Šidu zaustavila 26-godišnjaka koji je upravljao Fordom sa 2,38 promila alkohola u organizmu. U Inđiji je iz saobraćaja isključen 34-godišnji vozač Audija sa 2,21 promila alkohola u organizmu, a u Staroj Pazovi 49-godišnjak koji je upravljao kombijem sa 2,15 promila alkohola. Nakon zadržavanja vozači su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Apeluje se na sve učesnike u saobraćaju, posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Na redu je bogata sportska hronika. U devetom kolu Super rukometne lige favorizovana Mladost iz Nove Pazove savladala je na gostovanju ekipu Vojvodine iz Novog Sada. Ovaj meč je završen rezultatom 27-32. Za igračicu utakmice proglašena je Jelena Stekić iz redova novopazovačke ekipe, koja je mrežu protivnika zatresla 6 puta. Narednu utakmicu Mladost igra u sredu 15. novembra i to protiv lidera na tabeli rukometašica Jagodine u istoimenom mestu. Kuglaški klub Jadran iz Golubinaca u okviru osmog kola Superlige Srbije nije uspeo da zabeleži novu pobedu, jer je ekipa Vojvodine iz Novog Sada bila uspešnija pri rezultatu 6-2. Jadran, koji je trenutno peti na tabeli, u narednom kolu u subotu će ugostiti Jedinstvo iz Novog Bečeja. Proteklog vikenda Karate Savez Vojvodine je organizovao zvanično takmičenje u Kupu Vojvodine za decu do 14 godina, Poletarce, Pionire i Nade. Takmičenje je održano u sportskoj hali u Novom Bečeju. Učestvovalo je 450 takmičara iz cele Vojvodine u muškoj i ženskoj konkurenciji, u borbama i katama. Članovi karate kluba Kobre Nova Pazova ostvarili su plasman na prvenstvo države u katama sa dve zlatne medalje. Lazar Živanović i Aleksandar Gagić, dve srebrne, Stefan Šaponja i Nađa Ljubić i jednom bronzanom medaljom koja je pripala Leni Subotić. U 14. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Jedinstvo iz Stare Pazove je doživelo osmi poraz ove jeseni na gostovanju u Šajkašu od Borca sa 2-0. I novobanovački Omladinac je poražen u Elemiru od Naftagasa sa 3-0. Podunavac je u Belegišu pobedio Radnički iz Zreljanina 1-0. Kolo pred kraj, Omladinac je peti, Podunavac osmi, a Jedinstvo 14. na tabeli. U 14. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Dunav iz Starih Banovaca je igrao bez golova sa Slogom na gostovanju u Temerinu. Novopazovački Radnički je izgubio u Divošu od Hajduka 3-0, a Jadran je u Golubincima također odigrao nerešeno sa Cementom iz Beočina 0-0. Radnički je peti, Jadran šesti, a Dunav deveti na tabeli. U 14. kolu Sremske lige Sremac je u Vojki ubedljivo savladao Partizan iz Vitojevaca sa 5-1 i trenutno je 11. na tabeli. U 9. kolu Prve lige Srbije za žene ŽFK Prave dame iz Starih Banovaca izgubile su u Novom Sadu od ekipe Moskva sa 4-0. Jedini ženski fudbalski klub iz Staropazovačke opštine je na 7. mestu na tabeli.
Sutra u većini krajeva malo do umereno oblačno, suvo i toplo, a samo na severu uz nešto više oblačnosti, ponegde sa slabom kratkotrajnom kišom. Krajem dana i uveče će jače na oblačenje sa kišom i pljuskovima zahvatiti prvo Vojvodinu, a tokom noći ka sredi proširit će se i na zapadne i centralne i jugozapadne predele. Vetar slab i umeren, u planinskim predelima povremeno i jak zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 3 do 9, a najviša od 15 do 21 stepena. Toliko u vestima za večeras. Hvala vam na pažnji.